Lijep pozdrav svima i dobrodošli u prvu epizodu prve sezone Phoenix Kontakt online školice. U ovoj i sljedeće 2 epizode predstavit ćemo vam programabilni logički relayni sustav PLC Logic, idealan za izradu manjih automatizacijskih aplikacija. Pogledajmo sadržaj današnje epizode. Najprije ćemo pokazati tehnički koncept iza PLC Logic sustava, nakon toga ćemo vidjeti nekoliko primjera konfiguracije, a zatim i programski alat Logic Plus koji služi za programiranje PLC Logica. Krenimo od tehničkog koncepta. PLC Logic je programirljiv uređaj koji zamjenjuje uobičajene uređaje za uklapanje i upravljanje. Pri tome je jednostavan za rukovanje, a kombinira relaynu tehnologiju i logičke funkcije. U PLC Logic sustavu za logičku razinu zadužen je logički modul i na njemu se nalazi upravljački program. Za relaynu razinu zaduženi su standardni utični relay širine 6 mm, koji omogućuju jednostavnu zamjenu u slučaju greške. Konačno, dostupne su izvedbe za izravno povezivanje senzora i aktuatora za ostvarivanje veze prema polju, što znači da ne trebate posebne redne stezaljke. Logički modul ima napajanje od 24 V DC i na sebi ima 8 digitalnih ulaza, od kojih se posljednja 2 mogu postaviti kao analogni ulazi za raspon od 0 do 10 V DC. Logički modul postavlja se na 8 standardnih modula širine 6 mm koji se nalaze na DIN nosaču. Ti moduli mogu se odabrati kao digitalni ili analogni ulazi, odnosno izlazi, a mogu biti i temperaturni ulazi. Na ovaj način moguće je dobiti čak 16 ulazno-izlaznih točaka unutar 50 mm, što zaista osigurava uštedu prostora u upravljačkom ormaru. Ako je potrebno, navedeni sustav može se proširiti sa do najviše 2 modula za proširenje i na ovaj način dobiti do 48 ulazno-izlaznih točaka. Moduli za proširenje identični su logičkim modulima po broju ulaza, dakle imaju 8 digitalnih ulaza, od kojih se posljednja 2 mogu postaviti kao analogni ulazi za raspon od 0 do 10 V DC. Međutim, ispod modula za proširenje na DIN nosač mogu se postaviti samo moduli za digitalne ulaze, odnosno izlaze. Koje su vrste logičkih modula? Postoji samostalni modul, odnosno standalone modul, što možete prepoznati i po kratici SAM. Bitno je napomenuti da ovakav logički modul nije proširiv i s njim možete dobiti do najviše 16 ulazno-izlaznih točaka. Ovaj modul ne može se povezati na upravljački sustav više razine putem IFS pristupnika, što ćemo objasniti u sljedećoj epizodi, ali je za njega moguće izraditi vizualizaciju. Druga vrsta logičkog modula je osnovni modul, odnosno basic modul, što možete prepoznati i po kratici BM. Ovakav modul je proširiv i s njim možete dobiti do 48 ulazno-izlaznih točaka korištenjem do najviše 2 modula za proširenje. Modul za proširenje, odnosno extension modul, možete prepoznati i po kratici EM. Kao digitalne ulaze, odnosno digitalne izlaze, moguće je odabrati elektromehaničke ili poluvodičke releje. Ukoliko se na nekoj poziciji ne koristi relej, potrebno je ugraditi rezervni modul koji je zapravo podnožje releja. Analogni ulazni i izlazni kanali mogu biti za raspon od 0 ili 4 mA do 20 mA ili za raspon od 0 ili 2 V DC do 10 V DC, a što se postavlja putem DIP preklopki koje se nalaze na samim modulima. Dodatno, dostupni su i temperaturni ulazi za PT100, odnosno PT1000 osjetnike. Kao dodatni elementi za jednostavnije ožičenje mogu se koristiti i napajačka steziljka te kratkospojnici. Prijeđimo sada na primjere definiranja konfiguracije. Potrebno je odabrati elemente za sljedeći primjer. U podzemnoj garaži razina ugljikovog monoksida mjeri se pomoću osjetnika koji raspon od 0 do 300 ppm pretvara u standardni naponski signal od 0 do 10 V DC. Potrebno je ostvariti upravljanje ventilatorima u podzemnoj garaži korištenjem PLC Logica na sljedeći način. Pri koncentraciji ugljikovog monoksida većoj od 30 ppm pokreće se prvi ventilator. Pri koncentraciji ugljikovog monoksida većoj od 60 ppm dodatno se pokreće i drugi ventilator uz uključivanje žutog svjetla za upozorenje, a pri koncentraciji ugljikovog monoksida većoj od 90 ppm dodatno se pokreće i treći ventilator uz uključivanje crvenog svjetla i zvučne signalizacije koji ukazuju na opasnost. Sva 3 ventilatora također je moguće pokrenuti i pomoću tipkala za pokretanje, odnosno zaustaviti pomoću tipkala za zaustavljanje. Dakle, potrebna su 2 digitalna ulaza za tipkala za pokretanje i zaustavljanje ventilatora, kao i 6 digitalnih izlaza za 3 ventilatora, 2 svjetlosne i 1 zvučnu signalizaciju. Konačno, mjerenje razine ugljikovog monoksida obavlja se putem osjetnika koji se spaja na analogni ulaz za raspon od 0 do 10 V DC. Kada to zbrojimo, potrebno je 9 ulazno-izlaznih točaka. S logičkim modulom moguće je pokriti 2 digitalna ulaza i 1 analogni ulaz, te će nam ostati 5 rezervnih ulaza. Za 6 digitalnih izlaza možemo koristiti elektromehaničke relejne izlazne module. Također, ostaće nam 2 prazna mjesta za koje moramo iskoristiti rezervne module.
S obzirom na to da će sve stati unutar 16 ulazno-izlaznih točaka i da nema nikakvih dodatnih zahtjeva za povezivanje na upravljački sustav više razine, moguće je koristiti samostalni modul, odnosno standalone modul. Bitno je napomenuti i da je navedena konfiguracija za vičani spoj. Također je moguće odabrati proizvode i za utični, odnosno push-in spoj. Pogledajmo sada sljedeći primjer koji je proširenje prvog primjera. Dodatno treba ostvariti upravljanje ulaznom i izlaznom rampom u garaži. I ulazna i izlazna rampa imaju sljedeće osjetnike: prisutnost vozila ispred rampe, prisutnost identifikacijske kartice, rampa u položaju dolje, rampa u položaju gore i prisutnost vozila u prolasku pored rampe. Također, rampe se mogu gibati prema gore ako su u donjem položaju i prema dolje ako su u gornjem položaju. Dodatno je potrebno imati i mogućnost komuniciranja prema višoj upravljačkoj razini putem standardnog komunikacijskog protokola, na primjer Profinet ili Modbus TCP. U ovom slučaju potrebno je 12 digitalnih ulaza, 2 digitalna ulaza za tipkala za pokretanje i zaustavljanje ventilatora, kao i dodatnih 10 digitalnih ulaza za osjetnike prisutnosti vozila, identifikacijske kartice i položaja rampi. Potrebno je i 10 digitalnih izlaza, 6 digitalnih izlaza za 3 ventilatora, 2 svjetlosne i 1 zvučnu signalizaciju, te dodatna 4 digitalna izlaza za gibanje rampi prema gore i prema dolje. Konačno, mjerenje razine ugljikovog monoksida obavlja se putem osjetnika koji se spaja na analogni ulaz za raspon od 0 do 10 V DC. Kada to zbrojimo, potrebne su 23 ulazno-izlazne točke. S logičkim modulom moguće je pokriti 7 digitalnih ulaza i 1 analogni ulaz. S obzirom na to da neće sve stati unutar 16 ulazno-izlaznih točaka, ali i da postoji zahtjev na povezivanje s upravljačkim sustavom više razine, potrebno je koristiti osnovni modul, odnosno basic modul, zajedno s modulom za proširenje, odnosno extension modul. S modulom za proširenje moguće je pokriti 5 digitalnih ulaza, te će nam ostati 3 rezervna ulaza. Za 10 digitalnih izlaza možemo koristiti elektromehaničke relejne izlazne module. Također, ostat će nam 6 praznih mjesta za koje moramo iskoristiti rezervne module. Bitno je napomenuti i da je navedena konfiguracija za vičani spoj. Također je moguće odabrati proizvode i za utični, odnosno push-in spoj. Programski alat Logic Plus je besplatni alat dostupan za preuzimanje na Phoenix Contact internetskoj stranici. U samom alatu moguće je pregledati i izraditi PLC Logic konfiguraciju. Programiranje se vrši korištenjem funkcijskog blokovskog dijagrama, odnosno FBD-a, i ljestvičastog dijagrama, odnosno LD-a, a ove programske jezike moguće je usporedno koristiti. Ukoliko su potrebne dodatne funkcije i funkcijski blokovi, knjižnice s tim dodacima moguće je također besplatno preuzeti na Phoenix Contact internetskoj stranici. Konačno, ako trenutno nemate uređaj kod sebe, možete iskoristiti prednosti ugrađene simulacije za ispitivanje vašeg programa. Za prijenos izrađenog programa na logički modul, potrebno ga je povezati s računalom na kojem se nalazi programski alat Logic Plus i za to je potrebno koristiti odgovarajući kabel za programiranje. Dodatno, za prijenos i pohranu programa može se koristiti i memorijski blok IFS Config. Hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, a za sva dodatna pitanja slobodno nas kontaktirajte.